Ja sam Vlastimir Adamović, planinski vodič biciklističko-plenarskog društva Golubac iz Golubca. U okviru ovog projekta, zahvaljujući pomoći WWF-a, a u saradnji sa Nacionalnim parkom Đerdap, mi smo osmislili, dizajnirali i ucrtali u karte pet novih pešačkih staza na teritoriji Nacionalnog parka Đerdap. Neke od njih su i do sada bile delimično korišćene, a neke su potpuno nove. Našu saradnju smo započeli osnivanjem radne grupe za pešačke staze, koja je posle dogovora u kancelarijama izašla na teren. Snimili smo GPS-om pomenute staze, napravili fotografije najatraktivnijih vidikovaca i sve to preveli u digitalnu formu zgodnu za prikazivanje javnosti i za korišćenje. Posle toga smo uradili javnu prezentaciju u tvrđavi Golubački grad, koja je bila kruna našeg projekta i ujedno promocija naše saradnje sa Nacionalnim parkom, sa tvrđavom Golubački grad i sa lokalnom turističkom organizacijom opštine Golubac. Nadamo se da ćemo slične projekte da radimo i u buduće i da će ovaj projekat pomoći da se naša turistička ponuda u opštini Golubac značajno poveća. Moje ime je Maja Bajić, dolazim ispred organizacije Centar za životnu sredinu iz Banja Luke. Mi smo organizacija koja već 20 i nešto godina radi na različitim temama u sklopu životne sredine. Ono što smo uradili tokom ovog projekta u saradnji sa WWF-om jeste da smo organizovali radionice u šumama posebne namjene u okolini našeg grada, te zgrada Banja Luke. Ono što smo željeli da uradimo sa ovim radionicama jeste da ispromovišemo buduće zaštićeno područje. Pokrenuli smo inicijativu da se ovo područje zaštiti, zato što smo uvidjeli da je veliku važnost u zelenim površinama oko urbanih sredina, to jest gradova. Nama su ove šume često znane i često ih koristimo, ali nismo znali kakav je biodiverzitet i šta je sve tu što možemo da nađemo u ovim šumama. Zato smo ovim radionicama željeli da popularizujemo i također da ukažemo našim građanima i građankama da ne moraju da odu daleko od svog grada da bi pronašli utočište i jednu zelenu oazu u kojoj mogu da se odmaraju. Zovem se Dragan Taškov, zastupnik sam Društva za zaštitu životne sredine Stara planina iz Pirota. Društvo Stara planina se već nekoliko godina unazad bavi zagovaranjem za promjenu modela upravljanja u zaštićenim prirodnim dobrima u Srbiji, a naročito za promjenu modela upravljanja u Parku prirode Stara planina. Zalažemo se za uključivanje lokalnih zajednica u upravljanje zaštićenim prirodnim dobrima. Sa WWF-om smo uradili projekat Dnevnik nepravilnosti. Dnevnik nepravilnosti je u stvari model da se lokalne zajednice i posetioci zaštićenih prirodnih dobara uključe u ocenjivanje modela upravljanja i da na taj način nama daju smernice ukazujući nam na one nepravilnosti koje su najviše uočene na teritoriji Parka prirode. Više o ovom projektu možete naći na našem sajtu društvostaraplanina.org.rs. Dobar dan, ja sam Emin Alić i dolazim iz fondacije Muharem Belić. Pri idejnom planu kreiranju ovog projekta zapitali smo se nekoliko pitanja. Kako osobe sa invaliditetom uključiti u očuvanje prirode i zaštitu prirode i kulturne baštine? Kako stvoriti turistički atraktivne destinacije na području općine Kakanj? I kako doći do statusa neovisnosti kada govorimo o socioekonomskom planu osoba sa invaliditetom? Kroz ovaj program Fondacija Muharem Berbić nastoji pronaći načine kako osobe sa invaliditetom uključiti u zaštitu okoliša, naročito zaštićenih područja kojima obiluje općina Kakanj. Sva projektna implementacija desit će se upravo na području općine Kakanj, a sam projekat traje 6 mjeseci. Ja sam Obrad Pavlović, udruženja građana PIOS Bajina Bašta i mi živimo i radimo na širem području Nacionalnog parka Tara. Kroz obavljanje naših svakodnevnih aktivnosti shvatili smo da postoji potreba da se lokalno stanovništvo upozna sa načinom donošenja odluka i načinom rada javnog preduzeća Nacionalni park Tara. Zahvaljujući saradnji sa WWF-om kroz realizaciju ovog projekta, mi smo izradili vodič za uključivanje javnosti u proces donošenja odluka u javnom preduzeću Nacionalni park Tara i jedan obrazac za predlog inicijative i prijave problema na području Nacionalnog parka. Obe publikacije namijenjene su prvenstveno lokalnom stanovništvu kako bi se upoznali sa mogućnostima za uključivanje u donošenje odluka u javnom preduzeću.
teme kojima se vodič bavi definisali smo kroz nekoliko sastanaka sa zaposlenima u javnom preduzeću Nacionalni park Tara i sa predstavnicima savjeta korisnika. Kroz ovaj projekat uspjeli smo da u velikoj meri poboljšamo komunikaciju između lokalnog stanovništva i upravljača zaštićenim područjem i nadamo se da će to dovesti do prevazilaženja velikog broja problema. Ja sam Vladan Dimitrijević iz Sokobanjskog ekološkog društva, udruženja građana koji brine o prirodi opštine Sokobanja. Zahvaljujući saradnji sa WWF-om, obezbedili smo neophodan mir porodiljskoj koloniji 6 strogo zaštićenih vrsta slepih miševa koji nastanjaju Sesaračku pećinu pored Sokobanje. Uspostavili smo vodičko-redarsku službu, sastavljenu od volontera i jednog angažovanog lica, čiji je zadatak bio da posjetiocima pruže vodičke usluge, daju i dodatne informacije o pećini, živom svetu, selu i okolini, a istovremeno da ih upute na delove pećine u kojima neće uznemiravati živi svet. Napravili smo kombinaciju gde smo istovremeno meštanima dali podršku u razvoju njihove mini turističke destinacije, a slepim miševima pružili preko potreban mir za odgajanje mladunaca. Turisti su također bili zadovoljni jer su imali vodičku službu. Ukupno smo čuvali pećinu 85 dana, 70 volontera je učestvovalo u aktivnostima, 4 do 5000 slepih miševa je bilo, jedinki slepih miševa je bilo u pećini, 3800 turista je posjetilo ovaj objekat. Održali smo 9 edukativnih radionica za mlade. Očekujemo da u toku ove godine Sesaračka pećina i formalno bude zaštićena i da dobije upravljača koji će nastaviti stazom koju smo mi utabali. Ja sam Goran Topić iz Ornitološkog društva Naše ptice. Naše društvo djeluje u oblasti ornitologije, ekologije, prstenovanja i zaštite ptica i njihovih staništa. Uz podršku WWF-a i SIDA fondacije pokrenuli smo projekat Čuvari Livanskog polja koji je implementiran na prostoru, nadamo se, budućeg zaštićenog područja zaštićeni pejzaž Livansko polje. U okviru projekta izrađeni su protokoli za monitoring i prijavljivanje požara i ilegalnih deponija, kao i monitoring protokol za elektrokuciju. Ukartirane je 155 deponija ukupne površine 615.000 metara kvadratnih. Očišćene su 4 deponije i više od 35 km gradskih ulica i sporednih regionalnih puteva. U akcijama čišćenja učestvovalo je 550 volontera. Izrađene su mape požara za period 2012-2022. godine. Definisano je ogledno područje za monitoring elektrokucije. Svaki od 5 transekata obilažen je jednom mjesečno u periodu od 15 mjeseci. Organizovano je više sastanaka i radionica sa donosiocima odluka na opštinskom, gradskom i kantonalnom nivou. Donesena je odluka na nivou grada Livna i opštine Tomislavgrad o zabrani paljenja na otvorenom. Izrađen je i usvojen dokument procjena stanja ugroženosti od požara KBŽ, a u procesu usvajanja je dokument plan zaštite od požara KBŽ. Sjeverni dio Livanskog polja dobio je kontejnere i prvi put nakon rata obezbeđen je organizovan odvoz smeća. Izrađen je i dizajn i odštampane su majice koje su podijeljene volonterima. Snimljen je i video Zaustavimo požare koji je ostvario domet veći od 22.000 pregleda. Aktivnosti koje smo započeli u okviru projekta Čuvari Livanskog polja razvijat će se i u narednom periodu kroz projekat Kraška polja 4. Ja sam Đorđe Marić iz Udruženja vlasnika privatnih šuma Bor iz Užica. Početkom ove godine smo u saradnji sa WWF-om sproveli projekat Lokalni vodiči za prirodu i ljude koji se odnosio na ugrožene grupe u Nacionalnom parku Tara. Želeli smo da doprinesemo ekonomskom osnaživanju 4 ugrožene grupe, to su mladi, stari, nezaposleni i žene na selu, tako što ćemo da stvorimo uslove za njihovo dodatno prihodovanje baš u tim mestima u kojima oni žive, tako što bi obavljali poslove vodiča u Nacionalnom parku. Rezultat projekta je izrađeni program obuke vodiča u zaštićenim područjima koji se nalazi na našem sajtu privatneshume.rs i tamo ga mogu slobodno preuzeti svi oni kojima on može biti značajan, a njegova vrednost je što se može koristiti i u svim drugim zaštićenim područjima. My name is Lutra Ramadani and I come from NGO Pinch Prizren Kosovo. In recent years we have been dealing with the protection and raising awareness of the population living in the Shauri National Park on the values and importance of biodiversity that it inherits over decades. Thanks to the cooperation with WWF, we have organized meetings with the community, have signed a cooperation agreement between the National Park and the permanent staff in each of the 5 municipalities where the National Park and protected areas are located.
Brochures and videos for raising awareness have been another successful product. Also, the marking of the strictly protected area, which is the first since the establishment of National Park Shari, was done with the support of WWF and the cooperation of NGO Finch as well as the Directorate of National Park Shari. The publication is intended for the drafting of the agreement and awareness for the conservation of the protected areas in National Park Shari. The film is intended to inform people regarding the cooperation agreement between Finch, the Municipal Directorate and Directorate of National Park Shari. Placing an information board near the Brevik protected area in Dragaš municipality has been another product of raising awareness of the population and the relevant institutions. I am Aleksandar Stojanovski from the Exploring Society Ursus Pelios from Skopje, Macedonia. The Exploring Society Ursus Pelios is the manager of the protected area, natural monument, Slatinski Izvor, which is under the tentative list of UNESCO for protection and is the longest cave in our country. In the past couple of years, the natural monument is under the big pressure of the increased effects of the climate change, with special emphasis on forest fires. With support of WWF, Ecosfest and SIDA, the Exploring Society, together with the local self-government, the local population and the local NGOs from Makedonski Brod, worked in the field of building the capacities and establishing an efficient system of mobilizing volunteers and dealing with forest fires. In the past couple of months, we trained 21 representatives from the local population, NGOs and institutions of how to protect themselves and how to deal with forest fires in a natural monument, Slatinski Izvor. We built the capacities of the local self-government, developing a plan for forest fires, an action plan for the next 3 years. And of course, we procured equipment for the firefighting unit in Makedonski Brod, so they can build their capacities and act in case of forest fires. Together, as a wrap-up of all of these activities, we conducted a simulation exercise to test all of this gained knowledge. Emri me zveli ozak, vetaj sa čas pretraveli brašt, misioni fudizimi da integrimi betarve, dodam je pran parku, zon smo do parku Šebenik, i zona ndër zonat më të pasura të vendit tonë. Kjo zonë mbart potencial të madh për zhvillimin ekonomik, por komuniteti kësaj zone ka pasur edhe problemet e veta, se mos ka mungesë papunësi për të rejat dhe gratë. Kemi largim të rinjëve së emigracioni, po kështu ka mungesat të financimit dhe mbështetjes fermierëve me grantet vogla për të zhvilluar bujqësinë, ka dhe mungesat të infrastrukturës. Për të zhvilluar potencialin ekonomik kësaj zone dhe për të mbështetur komunitetin e kësaj zone, e zhvilluar një projekt i financuar nga Agjencia Suedeze për Zhvillim, SIDA, dhe zbatuar nga projekti Adria, zonat e mbretura për natyrën dhe njerëzit. Gjatë zbatimit të këtij projekti janë arritur një serë rezultatesh, e sensibilizuar për një publik dhe komunitet të zonës për potencialin dhe vlerat që mban turistike që mban kjo zonë dhe mundësitë që ekzistojnë këtu zonë për të jetuar dhe punuar këtu. Janë zhvilluar takime në 6 njësitë ekonomike duke marrë pjesë mbi 150 të rinj dhe mbletarë. Janë sensibilizuar opinioni publik për të investuar në sektorin e betarisë si një mundësi punësimi, krijon një biznes familjar, inkurajuar emigrantë që të investojnë në vendin e tyre, pasi ekziston mundësia për një zhvillim dhe për të zhvilluar ekonominë e tyre familjare. Projekti ka përfshirë shumë gra dhe të rinj në bletari, po kështu është krijuar mundësia dhe janë punësuar 10 të rinj duke punuar në sektorin e bletarisë për herë të parë. Është rritur interesi i të rinjve për të investuar në këtë sektor, pasi është sektor që kërkon pak shpenzime, është një sektor që krijon një biznes familjar, është i pavarur dhe ka mundësi aty ku punojnë gratë dhe të rejat. Është një sektor që siguron fitime dhe shlyen investimin shumë shpejt. Kemi pas në shkallë rrethi, kemi pas të vitin e fundit një rritje të 30% të mbletarisë. Janë kthyer njerëzit të mbletaria,
ose blektoria ka pasur rënje stomak tim tot gjellët pasi njerëzit nuk të rinjt nuk i preferojnë të shkojnë me rrje me bele. Ja sam Miloš Dimitrovski, predsedatel na družini Prizvor od Kratovo. Se nađemo vo zaštiteno područje spomenik na prirodata Kuklica. Имаше потреба од поголема промоција на локалитетот пред домашната и меѓународната јавност. Локалитетот представува комплекс за зачување геоформи со исклучително научно, образовно, културно и туристичко значење. Благодарение на соработката со ВВФ го реализиравме овој проект кој се однесуваше на инклузија на локалното население и видот на економски активности за вклучување во екокултурниот туризам, како и дефинирање на мерките и активностите за одржлив развој. Спроведовме анкета, изработивме план за туристички развој, реализиравме обуки за локалното население, изработивме брошура за промоција на заштитеното подрачје. Овие активности приденесуваат да се согледат можностите и капацитетите с кои располага локалитетот и неговонатамошен развој. Ja sam Maja Vlajić iz organizacije Centar za kreiranje politika i strategija. Nalazimo se u zaštićenom području koje nosi naziv Bajfordova šuma, Beograđanima poznato i pod nazivom Banjička šuma. Ovo područje je samo jedno od desetina u kojima smo primetili veliki broj problema i propusta u radu nadležnih. Nedovoljan broj kanti, razvacan otpad, nedovoljno uređene staze i putokazi samo su neki od nedostataka koje smo zatekli. Zahvaljujući saradnji sa WWF-om, realizovali smo projekat Ekolitika u koji smo uključili veliki broj mladih ljudi koji su nam primarna ciljna grupa. Dobijeni rezultati iz istraživanja i terenska analiza stanja koje smo mi iz centra uradili u zaštićenim područjima pomogli su izradu predloga javne politike o upravljanju zaštićenim područjima. Ovaj dokument je namenjen svima, posebno posetiocima i nadležnima koji su odgovorni za uređenje ovakvih područja. U predlogu su date jasne smernice, ali i primjeri dobre prakse iz drugih zemalja kako ova područja treba urediti i odgovoriti na potrebe građana i ipak sačuvati autentičnost područja. Projekat Ekolitika bio je samo početak. Nameravamo da sa WWF-om proširimo saradnju i ostanemo u ovoj temi kroz brojne aktivnosti, samo šireći je na ostala zaštićena područja na teritoriji grada Beograda. Očekujemo učešće još većeg broja mladih i drugih građana i organizacija civilnog društva sve u cilju da zaštićena područja sačuvaju svoje lepote. My name is Rigis Beciri. I come from Nature and Tourism Association of Burqiza in Albania. We are located near the protected area Shepenikja Blanica National Park. In recent years, we have been dealing with fires, garbage, and people who didn't care about this protected area. There was a need to make local residents aware about the benefits of cooperating with the government to protect this park. Thanks to the World Wildlife Fund support, we have established direct contacts between the community and the park rangers. By working together, we can ensure that our parks and open spaces remain clean, safe, beautiful for residents and visitors to enjoy. Ja sam Nikola Živanović iz udruženja Izvor BB. Nalazimo se u Banjoj Bašti na samom obodu Nacionalnog parka Tara. U okviru projekta uz podršku WWF-a uspjeli smo da dizajniramo web platformu Gastrotara RS prezentaciju malih lokalnih proizvođača domaćih proizvoda i njihove ponude. Svaki mali proizvođač ima svoju stranicu sa celom ili delom svoje ponude prikazane kroz fotografije i dopaljiv tekst. U sjajnu saradnju sa Nacionalnim parkom Tara uspjeli smo da ih sve mapiramo, unesemo na sajt koordinate njihovih lokacija i približimo ih potencijalnim kupcima. Također u okviru projekta dizajnirana je štampana brošura kako postati mali proizvođač domaće hrane i drugih proizvoda kroz koju smo predstavili način za otpočinjanje posla i registraciju proizvodne firme. Ovo je važno jer u selima na području Nacionalnog parka Tara i pored trenda rasta migracije mladih iz sela u grad i dalje postoji deo stanovništva koji želi da ostane u selu i da živi od svog rada na porodičnom imanju. Mogućnost da se dobije podrška od institucije kao što je Nacionalni park Tara ili lokalna samouprava bila bi odlična motivacija da broj ljudi na selu prestane da opada. Nadamo se da će i ostala seoska gazdinstva i pojedinci koji žele da se bave proizvodnjom domaćih proizvoda prepoznati priliku koju ova platforma pruža i da će nam se priključiti zajedničkim naporima u budućnosti predstavimo njihovu ponudu posjetiocima Nacionalnog parka na pravi način. Hello, my name is Orgesa Ruka. I come from PEA and work in Let's Do It Kosovo NGO. We are located in Pristina near protected area Grmija Park. In recent years, we have been dealing with a lot of waste problems, environmental laws, different campaigns for awareness building, planting trees, etc. There was a need for cleaning Ljumbard River in PEA. Thanks to the cooperation with WWF, we organized cleaning action
and beside the team of NGO, volunteers and also citizens of PEA participated. So far, we have taken away 200 plus garbage bags and one illegal dump. We managed to clean River Dam and we managed to raise awareness through a promotional video, which we shared on the organization's platform.